u Srbiji u ponoć ističu rokovi za podnošenje lista za opšte izbore. Republička izborna komisija utvrđuje i konačan birački spisak. Građani Srbije 6. maja će moći da glasaju na otprilike 8.500 biračkih mjesta u zemlji i blizu 40 van zemlje. Idemo sada do Beograda i naše novinarke Ivane Momčilović Odobašić. Ivana, značajan dan u pripremama za izbore u Srbiji. Ističu rokovi, obavlja se i ždrijeb. Šta će se njima odlučivati? Da li je, iako su svi predsjednički kandidati požurili da što pre podnesu svoje kandidature kako bi sebi obezbedili što bolju poziciju na glasačkom listiću, ovaj put građani Srbije neće na taj način odlučivati. S obzirom na to da je utvrđeno 12 kandidata, oni će biti ubačeni u kuglice koje će biti, njihove imena će biti ubačene u kuglice koje će biti u jednom bubnju, u drugom bubnju će žrebanjem biti odlučeno kojim će oni biti brojem i na taj način će biti formirana lista od, kažem, 12 kandidata koji će biti na ovim predsjedničkim izborima i tačan njihov redosled na glasačkom listiću. Ovaj način žrebanja neodoljivo podsjeća na lutrijska izvlačenja, pa je u jednom trenutku čak postojalo i zvaničan predlog da Suzana Mančić, bivša loto devojka, bude ta koja će izvlačiti ove kuglice iz bubnjeva. Međutim, to se neće desiti, to će biti najverovatnije predstavnici Republičke izborne komisije, odnosno Veljko Odalović. Dalija? Ivana, kako teče predizborna kampanja? Pa ekonomija je dalje centralna tema svih predsjedničkih kandidata. Kažem predsjedničkih zbog toga što se ova kampanja u Srbiji mahom bazira na predsjedničkim izborima, odnosno borba između demokrata i naprednjaka je u centrali, mogu reći, ovih izbora. Ekonomija je glavna tema. Kosovo nekako nije predizborni adut najvećih protivnika. Tek Demokratska stranka Srbije Vojislava Koštunice i radikali Vojislava Šešelja govore donekle o Kosovu kao svom predizbornom adutu. Međutim, ono što se poslednjih dana može videti, a verovatno zbog velike izjednačenosti naprednjaka i demokrata, to je takozvana prljava kampanja. Građani Srbije na televizijskim ekranima poslednjih dana vide spotove koje zvanično potpisuju i demokrate i naprednjaci, demokrate podsjećajući na sve ono što je iz svojih najviše radikalskih dana govorio Tomislav Nikolić, njihov glavni protivnik, a naprednjaci Tomislava Nikolića puštaju spotove sa slika od prethodnih izbora 2008. godine, gde se vidi Boris Tadić sa svojim saradnicima i jedna rečenica, oni bolje žive za razliku od građana Srbije. Tako da se ulazi polako u tu prljavu kampanju, međutim i ovo, kako vidite, promenjivo vreme u Srbiji ne sprečava kandidate da obilaze najviše gazdinstva po Srbiji, seoska preduzeća, male porodične firme i da se, kažem, najviše bave ekonomijom, verovatno misleći da loš standard građana je ono na šta oni trebaju na ovim izborima da igraju. Dalija? Hvala, najljepša, uživo iz Beograda, bila je ovo Ivana Momčilović Odobašić.